Međunarodni velemajstorski turnir šahistkinje, koji je zvanično otvoren 2. marta, polako se privodi kraju, ali najzanimljivije borbe ostavljene su, naravno, za sam kraj. Na takmičenju učestvuje 10 šahistkinja iz Srbije, Ukrajine, Kine, Indije i Poljske, a po prvi put u istoriji na ovakvim mečevima upotrebljen je i VAR sistem. Generalni sekretar Šahovskog saveza Srbije, Andrija Jorgić, ispričao nam je nešto više o karakteristikama i funkcijama ovog kompleksnog sistema. Naši prijatelji iz FIDE izrazili su želju da u Srbiji testiraju svoj VAR sistem. Prvi turnir koji nailazi, ovo je naš osmomartovski turnir i naravno evo realizujemo to. Ja kao direktor turnira ne bi trebao recimo da priželjkujem, ali iskreno da vam kažem, priželjkujem da bude jedan problem da mi testiramo taj VAR sistem, da neko napravi neki pogrešan potez, da ga testiramo na delu, da vidimo kako to funkcioniše. I pravo da vam kažem, nadam se, evo za ovih prvih 6 kola toga nije bilo, ali recimo to će verovatno negde do izražaja pred kraj partija, kada šahistima pada koncentracija, kada mora malo zbog cajtnota, upadanja u problema, zbog isticanja vremenske prilike, da negde povuku neki potez nesmotreno i tome slično, onda se zaustavlja vreme, sudija to signalizira, pregleda se VAR sistem i ustanovljava se da li je neko dotakao figuru ili odigrao recimo 3 puta isti potez što je u šahu zabranjeno. Sa druge strane, Nikola Penić, generalni sekretar za sport i omladinu, istakao je da će se saradnja sa Šahovskim savezom Srbije nastaviti i u budućnosti, te da će oni maksimalno podržati svaki sledeći turnir koji bude organizovan u našoj zemlji. Mi smo kao Sekretarija za sport i omladinu i Skupština grada Beograda podržali u skladu sa sopstvenim mogućnostima ovakav jedan događaj i to ćemo raditi i u budućnosti. Gospodin Jorgić, predsednik Šahovskog saveza Beograda, svojim entuzijazmom, velikom energijom i znanjem u mnogome pomaže da se šahovski sport vrati na staze stare slave. Ono što je interesantno je to da je na ovakvom turniru Alisa Marić povukla svoj prvi potez, Nataša Bojković, znači jedna od naših najznačajnijih šahistkinja i siguran sam da u vremenu koje pred nama će šahovski sport postizati sve značajnije i značajnije rezultate i da će država u skladu sa svojim mogućnostima pomagati šahovski sport. Cilj ovakvih turnira je upravo vraćanje šaha na staze stare slave, kao i promocija ovog sporta među mlađom populacijom. Završne borbe Međunarodnog velemajstorskog turnira šahistkinja zakazane za nedelju 10. mart, kada nas očekuju finalne borbe i proglašenje pobednika.